A kada pričamo o sportu, ova 2020. godina je nesumljivo jedna od onih bitnijih godina s obzirom da je olimpijska, a Zrenjanin kao grad sporta je ne samo grad sporta, nego je on i olimpijski grad. Sa nama je ovdje u studiju i mladi stonoteniser Dimitrije Levajac koji dolazi iz stonoteniskog kluba Banat. Dobroveče, dobrodošao. Bože, A razlog ovog tvojeg ostovanja jeste što si ti krajem januara izborio u Portugalu plasman za olimpijske igre. Tako je. Kaži mi, onako iskreno, koliko si to očekivao? Pa iskreno, niko nije mogo to da očekuje, tako da ja spadam u, u te ljude koji također nisu to očekivali, ali eto, nešto čude se dešavaju, snovi se otvaruju, tako da ovaj... Dobro, ajdem, ajdem kaži malo, to je bilo u Portugalu, da. kad, šta, kako je to, malo nam opiši, e, dočanaj. To je, to je bilo u Portugalu, znači krajem januara, sad koliko se ja sećam, mi, mi smo učestvovali, tačnije naša ta dva dana, kad smo igrali, bili su 25. i 26. januar, u ovaj, portugalskom gradu Gondomar, predgarđu Porta, ovaj, to su bile ekipne kvalifikacije za olimpijske igre, učestvovalo je 34 ekipe, 9 je izborilo na kraju vizu, vizu za plasman. Eto, da spomenem, vrlo, vrlo zanimljiv detalj da smo mi tamo bili od 34 ekipe, 32 nosioci na turniru, što još više dodaje na značaj, tako reći. Tamo smo uspjeli da savladamo proje svega Austriju, koja je inače evropski prvak iz, iz 2015. godine, baš ekipnom delu, ista ta ekipa. Ovaj, I nakon toga sam, sam meč, tako reći, za, za odlazak na olimpijadu je bio sa reprezentacijom Hong Konga koja inače važi za, za svetsku silu ovaj, u stonom tenisu, s obzirom da je, da je iz Azije. Ovaj, i njih smo uspeli, obe ekipe smo savladili sa 3-2 ovaj, u neizvesnom meču. Vidiš da pravila ne važe. Da, da, eto ja sam uspeo da donesem u oba ta meča odlučujući poen, što je za mene iskreno vrlo vrlo značajno i nemam ništa da dodam, mogu da kažem, samo da sam prezadovoljen. Evo, kada pričamo o tome, mi moramo samo da napomenemo da si dugo godina žive u Rusiji, da si tamo stekao, da kažemo, to neko znanje, možda je to upravo ključ ovog uspeha. Pa da, u Rusiji sam počeo da se zbavim stonim tenisom, u stvari po preporuci lekara, rođen sam inač u Banja Luci, ovaj, i tamo sam krenuo na neki tenis, pošto mi je očni lekar posaovao to da da bi to bilo dobro za moj vid, da je loptica mala, brza, to poboljšava očne mišiće i tako sam krenuo na veliki tenis, ali posle kratkog vremena smo se preselili u Mosku. Moja cijela porodica, otac je dobio posao tamo i tako sam eto, pošto je tenis bio relativno skup za nas u tom trenutku, odlučio se za stojni tenis, tako je nekako sve krenulo. Ništa nije slučajno. Ono što moramo da napomenemo jeste da si ti juče koliko već došao odakle i šta si tamo osvojio? Da, završilo se u subotu to je 29. februara, ovaj, e, državno prvenstvo koje se održavalo u Novom Sadu, znači senjorsko državno prvenstvo, ovaj, najveći turnir na našoj domaćoj sceni. Eto, ja sam branio titulu u singlu, nisam uspio da je odbranim ovaj put, na žalost. Izgubio sam četvrt finalu od e, igrača iz Novog Sada, Ivor Katića, koji je toga postao prvak države. U drugim konkurencijama osvojio sam drugo mjesto u, u muškom dublu i, i prvo mesto u mešovitim parovima. A već sutra putuješ gde? Da, već sutra putujemo za Varaždin, to je Evropsko prvenstvo 21. godine, ove, isto takođe jedno vrlo bitno takvičenje, pogotovo za mene iz razloga što sam ja sad, sad ušao taj uzraz, da kažemo, prošli sam te juniorske i kadetske konkurencije, eto sad, sad slede mlađi seniori, pa ćemo vidjeti šta, šta tamo mogu. Ove, ne znam, nemam neka za sad očekivanja, ali nadam se pre svega dobro igri. To su veliki, da kažemo, izazovi za tebe, ali ujedno i da kažemo možda neka uh, kontrolna provera pred ono što ti sledi, uh, ali pred tih olimpijskih igara ti ćeš imati još nekih mečeva koji da. su neko skorije vreme. Tako je. Ovaj, pa prvo sledi to evropsko prvenstvo. Ovaj, uh, nakon toga uh, ići ćemo, što se tiče međunarodne scene, prvo da, eto, da to spomenem, Ovaj, ići ćemo na tri turnira nakon toga. To su otvoreno prvenstvo Hrvatske, otvoreno prvenstvo Slovenije i otvoreno prvenstvo Belorusije. To je neko skorije vreme. Ovaj, održavaju se otvoreno prvenstvo Slovenije i Hrvatske u aprilu mesecu, a, a otvoreno prvenstvo Belorusije u junu. Nakon toga mjesec dana pre početka olimpijskih igara se održava svetsko ekipno prvenstvo u Koreju u Bosanu, koji je inače odloženo zbog koronavirusa, to je trebalo da se održava krajem marta. Eto to što se tiče nekih domaćih, ovaj, izvinjavam se, međunarodnih turnira i takmičenja. A što se tiče domaće scene, sledi dalje borba za titulu. Ovaj, okrećem se potpunosti klubskim obavezama, znači sa stanjenjim <tosim> <tosim> San, klubom Banat. Ovaj, što se tiče pojedinačnih turnira, za ovu sezonu je sve odigrano, tako da ovaj, isključivo Ekipni mečevi slede. Dobro, uh, olimpijske igre, da li postoji neki plan i program, neke pripreme? Ovaj, pa eto, da, ima neki za sad okvirni plan, ali malo nas je poremetilo to što se odložilo to svetsko prvenstvo. Koliko ja znam, pre svega slede kondicione pripreme, negdje sredinom juna, to će biti na nekoj planini, pošto, eto, to je neko pravilo ovaj, e, da li, sad ne znam tačno, Zlatibor ili neka druga planina, ovaj, sad vidjet ćemo a nakon toga su planirane pripreme sa inostranim reprezentacijama, vrlo vjerojatno s reprezentacijom Hrvatske i Slovenije, pošto oni su se kvalifikovali na olimpijske igre. I, i vidjet ćemo, pošto, pošto ovaj, u, Koreji, u Koreji se mjesec dana pre olimpijade održava, održava to svjetsko prvenstvo, vrlo, vrlo velika je vjerojatnoća da ćemo ostati tamo negdje da treniramo, ne znam, zbog vremenske zone, razlike i tako dalje. Šta ti realno očekuješ? Pa, uh, očekujem kao uvijek dobru igru, to moram da napomenem, ali realno tamo ne mogu nam biti velike očekivanja, pošto mi smo tamo opet poslednji nosioci, znači u 16. ekipa bit ćemo 16. Sad može nam doći vrlo težak zreb, ali ja se nadam da će nas žreb poslužiti i da ćemo mi dobiti neke lakše protivnike u tom prvom kolu, u osmini finala, pa ćemo vidjeti koliko možemo i šta možemo. Dokazali smo da možemo da se nosimo sa svetskim silama kao što su Austrija i Hong Kong što ne bi mogli i sa ostalim. Još jednom, naravno, ti je verovatno da de, o, hoćeš i da se zahvališ svojim e, drugarima iz kluba, svom treneru, koji su, da kažem, i oni zaslužni na neki način. Da, naravno, ovaj, zahvalio bi se pre svega našem predsjedniku kluba, Dmitru Majstoroviću, koji je sve ovo organizovao u Zreninu, znači da nije bilo njega, ne bi se, ne bi se ničega dogodilo. Ovaj, naravno, posle toga slede treneri Dragan Klajić i Žarko Zakić koji su nam omogućili da, da pružili svoje, svoje najbolje dane, tako reći trenerske, ovaj, uložili svoj maksimum. Ovaj, naravno svojim saigračima, uprave kluba, svima, pošto oni su veliki deo, veliki deo toga što se dogodilo u Portugalu. Eto, mi se e, pridružujemo a da kažem, čestitkama, želimo ti puno uspeha na olimpijskim igrama i ako niko drugi ne bude uz tebe, bit će i Moskva i to ti je dovoljno. Hvala puno. Hvala tebi.